Pandemija virusa korona paralisala je aktivnosti mnogih kulturnih ustanova koje se snalaze na razne načine da obavljaju koliko toliko svoju osnovnu djelatnost. Višegradska biblioteka, koja nosi ime Nobelovca Ive Andrića, u tome prednjači. Jedna od retkih ustanova koja je nastavila rad skoro punim intenzitetom i u vrijeme pandemije korona je Narodna biblioteka Ivo Andrić u Višegradu. U novim uslovima višegradski bibliotekari pronalaze načine da zadrže članove i omoguće im da lakše i brže dođu do dobre knjige, pa je tako donešena i odluka o besplatnoj članarini za učenike. Biblioteka se odlučila na ovaj korak da obezbijedimo besplatan upis za učenike osnovne škole iz razloga što je dosadašnja praksa bila da učenici od 6. razreda plaćaju članarinu i tad smo primijetili u nekom periodu da oni polako odustaju od biblioteke zbog tog maltene beznačajnog iznosa. Javna ustanova Narodna biblioteka Ivo Andrić Višegrad omogućit će od ove godine besplatan upis za učenike osnovne škole, dok će ostale kategorije čitalaca, učenici srednje škole, studenti, penzioneri, zaposlena i nezaposlena lica članarinu plaćati na prošlogodišnjem nivou. Članarina za učenike srednje škole, nezaposlene, penzionere i studente iznosi 5 maraka na godišnjem nivou, dok je za zaposlene cijena članarine 10 maraka. Bibliotekari su vjerni geslu knjiga na kućnom pragu svakog čitaoca. Za vrijeme pandemije korona broj čitalaca je u jednom momentu naglo skočio i onda je ponovo nastala neka stagnacija. Znači, jedno vrijeme bibliotekari su, u stvari već duže vremena bibliotekari dostavljaju knjige na kućnu adresu i licima koja su u izolaciji i bolesnim licima. Najčitaniji naslovi su... Istakla bih Ju Nesbøa i njegove, znači, sve te romane koji su aktuelni, Žeđ, Lovci na glave, Utvara, Spasitelj, zatim od naših pisaca Vladimira Kecmanovića, Dragana Stojiljkovića, Jelenu Bačić-Alimpić, Vesnu Dedić, zatim čitaoci se veoma rado vraćaju Ivu Andriću, Meši Selimoviću, zatim klasicima svjetskim. Biblioteka u Višegradu je poznata i po tome što ima posebno Andrićevo odjeljenje.